U okviru svoje posjete Bileći povodom slave opštine, predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković je istakao da ova lokalna zajednica po onome što je prezentovala ima u planu ambiciozne infrastrukturne projekte u narednim godinama. U fokusu razgovora danas su bili oni projekti koje je moguće realizovati u toku ove kalendarske godine. Prioritet su svakako završetak sekundarne vodovodne mreže u selu Baljci te rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, ali je planirana i realizacija novih projekta. Radit će se i kamp ovdje Tijana Bošković, to je već dogovoreno, radit će se rekonstrukcija biblioteke i još neki drugi projekti. Prema tome Vlada Republike Srpske ostaje partner opštini Bileće u narednom periodu. Skupa ćemo raditi sve projekte koji su od izuzetnog značaja za sve građane ovdje koji žive na području ove opštine. Na ceremoniji na kojoj je ozvaničen završetak radova prve faze vodovodne i kanalizacione mreže, načelnik opštine Bileća Miljan Aleksić je istakao da je u ovaj projekat uloženo više od 4 miliona maraka i time riješen dugogodišnji problem oborinskih voda u ulici Kralja Aleksandra i dijelu magistralnog puta M20, ali i da su u toku radovi na drugim važnim projektima. Drastično je povećan kvalitet snabdijevanja vodom šireg centra grada, a izvršena je sanacija kolovoza i trotoara u glavnoj ulici kao i dijela magistralnog u dužini od 1 km. Za nastavak radova u narednom periodu očekujemo pomoć Vlade Republike Srpske da se primiraju što je odvojio vremena da danas bude naš gost. Obilježavanje krsne slave opštine Bileće traje već nekoliko dana, a bogatim programom priređenim u okviru svetosavske svečanosti zadovoljni su i građani Bileće. Super! Super, ipak evo lijepo vidjeti, a i Bog je danas poslužio, pa je lijep dan i tako da je, treba da budemo zadovoljni. Lijep. Šta vam se najviše dopalo, ipak proslava traje još od četvrtka? Sve, od A do Ž. Hoćete li prisustvovati večerašnjoj akademiji? Hoću. Proslava ovog bitnog datuma za opštinu Bileće i njene građane bit će nastavljena i večera svečanom akademijom u Domu kulture Jevto Dedijer sa početkom u 19.